Dvostruko ubistvo u Suvoj Gori kod Višegrada. U porodičnoj kući ubijeni su 83-godišnji Vidoja Savić i njegova 74-godišnja supruga Ljubinka. Ubica se nakon zločina predao policiji. Kako saznajemo, riječ je o njihovom komšiji Momiru Tasiću. Vidoja Savić i njegova supruga Ljubinka poslednji put viđeni su u nedjelju kada su prošli kroz selo ka porodičnoj kući. Vuče Vidoja, je stari čovjek, je bolestan. Vuče ga, ide u rodno mjesto. Ubistvo se dogodilo u jutarnjim časovima, a zbog velike razuđenosti sela niko od komšija ništa nije ni čuo ni vidio. Kažu, dobro su poznavali Saviće, ali i ubicu. Djecu sam poznavala od malena, nikad ništa nisam čula loše odnike. Dobili su uvijek dobri. Otko znam. Pa i oni su bili kao komšije uvijek dobri, uvijek se sa nama tako fino. Nakon ubistva počinilac se prijavio policiji. Kako nezvanično saznajemo, u naselju Bikavac, u vozilu Lada Niva, policijski službenici su pronašli automatsku pušku kojom je, kako se pretpostavlja, počinjeno dvostruko ubistvo. Imamo lišenu slobode, znači onoga koji je počinio to ubistvo. Obaviješteno je nadležno tužilaštvo, tužilac je na licu mjesta, rukovodi sa istragom. Da li je motiv koristoljublje, loši komšijski odnosi ili nešto treće, utvrdit će istraga.